Autor Amis Salkić kroz knjigu Genocidna namjera Bratunac 1992. donosi izjave više od 30 sagovornika, popis grobnica koje su otkrivene u bratunačkim naseljima, spisak ubijenih stanovnika, njih preko 1200, kao i dešavanja tokom procesa povratka nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. U koju je opisujem ono što se dešavalo u Bratuncu tokom 1992. 3. 4. 5. do pada sigurne zone UN Srebrenica i proces povratka kako je tekao na to područje. Dakle, večeras promovišemo prvu, drugu i treću knjigu. Kada bude završen ovaj čitav posao, za nekih 4-5 godina, imat ćemo 7 knjiga u kompletu koje će u potpunosti opisati stanje i položaj Bošnjaka u Bratuncu. Autor je uspio sa ovom trećom knjigom iz edicije ispričati jednu surovu priču o svim tim sumornim događajima iz ovog perioda naše bosansko-hercegovačke prošlosti. Fahrudin Sinanović, direktor BKC-a Alija Izetbegović Kalesija i jedan od promotora, kazao je da će ova knjiga dati značajan doprinos kulturi sjećanja, posebno što je knjigu pisao čovjek koji je i sam preživio torture logora. Bitno je ko piše istoriju. Dobro je da je ovu knjigu napisao čovjek koji je prošao i te golgote kroz koje je prošao bošnjački narod iz Podrinja. Zamislite da nam drugi piše isto, da nam piše istoriju Dodik. Bilo bi da smo na kapi mi granatirali Markale, da je bio građanski rat, da nije bilo genocida. Na području općine Bratunac prema popisu stanovništva iz 1991. godine živjelo je preko 5200 Bošnjaka. Njih više od 1200 ubijeno je tokom agresije. Najveći broj ubijenih stanovnika Bratunca, njih 927, ubijeno je u genocidu nad Bošnjacima sigurne zone UN-a Srebrenica, kojeg su počinili vojska i dijelovi policije bosanskih Srba.